Samo drži. Priključeno. Je, umala. Izvadi. Nemoj samo digni, nemoj ga tući. Samo ti ne. Luka! Ajde. Idi ta na sunce, Luka. Ajde. Digni. Da, ja. Ajde. Uključeno, samo drži. Idi tamo na sunce, ajde. Ajde, idi slobodno, ajde. Ajde sad. Aj sad, pazi. Ajde, ajde uzmi u paponu. Digni ga. Sad čekaj da pusti pa onda trgni nago. Evo ti, ti snimaj.